Utakmicu baraža za popunu prve lige Istok za rukometaša omladinski rukometni klub Pirot Niška Banja najavljivali smo za 19. septembar. Bukvalno u poslednjem trenutku Upravni odbor Rukometnog saveza Centralne Srbije doneo odluku da se mečevi baraža ne igraju, već da se sve četiri ekipe koje su se prijavile za baraž direktno plasiraju u viši rang. Pritom bi se od jedne formirale dve grupe prve lige Istok sa po 10 klubova. Neće biti odigrana baraž utakmica, u stvari ni jedna utakmica baraž neće se odigrati. Sve četiri ekipe koje su prijavile za odigravanje baraža faktički prelaze odlukom u prvu ligu, gde će se formirati najverovatnije u okviru jedne lige, grupe Istok, formiraće se dve grupe sa po 10 timova. To je kao neko prelazno rješenje, druga liga Morava se gasi. Kako će to da izgleda, vidit ćemo, još uvijek nemamo, znači zvanično, mi smo dobili ništa od rukometnog saveza. Bez obzira na način na koji su se plasirali u viši rang, za pirotski rukomet je važno da naši rukometaši igraju u kvalitetnom rangu takmičenja. Mislim da će biti mnogo ozbiljnija liga, mnogo jači protivnici. Tu će biti ekipe, čak koliko sam ja ukapirao i koliko su nam rekli, bit će neke ekipe sa Kosova, znači sa srpskog dela, znači najvratni Zubin Potok i još neke ekipe. Kako će se to sve sad voditi, gde će nastaviti, u kojoj grupi, sa kojim timovima, vidjet ćemo. Sastavi grupa prve ligi Istok bit će naknadno određeni. Ako ne bude novih izmena, prvenstvo bi trebalo da počne 10. oktobra. Naši rukometaši uveliko se pripremaju za to takmičenje. Sinoć su odigrali trening utakmicu, a sparing partner bile su im rukometašice Pirota.